Put oslobođenja, put povjerenja. Dobar dan, poštovani gledatelji. Pravda za Dženana Memića danas će ponovo okupiti građane ispred BBI centra. Devete po redu proteste još jednom će predvoditi otac Dženana Memića, mladića koji je prije 2,5 godine stradao pod još nerazjašnjenim okolnostima u Velikoj aleji na Iliđi. Na prošlim protestima porodica Memić optužila je državni vrh i vladajuće strukture za zataškavanje dokaza. Protesti su najavljeni za 18 sati kada će još jednom biti zatražen odgovor od nadležnih organa na pitanje ko je ubio Dženana Memića. Posebnih mjera osiguranja neće biti budući da protesti nisu najavljeni. U isto vrijeme u Banja Luci bit će održan skup grupe Pravda za Davida. Očekuju se najmasovniji protesti do sada. Podsjećamo, David Dragičević nestao je u noći 17. na 18. mart ove godine kada je počela potraga za njim. Pronađen je mrtav u Banja Lučkoj rijeci Crkveni 24. marta. Od tada pa do danas svaki dan se održavaju skupovi Pravda za Davida. Iako se govorilo da bi večerašnji protesti mogli biti zabranjeni, to se nije desilo. A proteste će nadzirati brojne policijske snage jer su ocijenjeni kao visoko rizični. A upravo zbog toga što su protesti ocijenjeni kao visoko rizični, policija Republike Srpske naoružana dugim cijevima postavila je punkt kod Doboja. Pregledavaju se sva vozila za koje se posumnja da prevoze ljude koji idu na proteste u Banja Luku, a posebno autobusi. U istočnom Sarajevu otvorena je nova bolnica Srbija. U izgradnju je uloženo više od 54 miliona maraka. Zgradu će činiti dva spojena objekta, stacionirani i tehnički, koji će biti povezani sa izgrađenim polikliničkim objektom. Bolnica je naziv dobila kao znak zahvalnosti Srbiji za liječenje građana Sarajevsko-Romanijske regije u ratnom i posljeratnom periodu, kao i za stalnu podršku i doprinos u edukaciji zdravstvenih radnika. A ceremoniji otvaranja bolnice trebao je prisustvovati i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, kojeg je prethodno predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik zamolio da posjetu odgodi zbog sigurnosnih razloga. Vučić u odgovoru Dodiku navodi da je Srbija bila izložena brojnim napadima tokom izborne kampanje u Bosni i Hercegovini, te dodaje kako posjetu hrvatskog premijera Andreja Plenkovića u vrijeme izborne kampanje niko ne komentariše, a pogotovo ne Evropska unija, niti ih se optužuje za miješanje u unutrašnje stvari Bosne i Hercegovine. Evropska komisija očekuje od domaćih vlasti osiguranje nesmetanog izbornog procesa i brzo formiranje vlasti širom zemlje nakon izbora. Predstojeći opšti izbori predstavljaju važan moment za građane Bosne i Hercegovine i na njima je da demokratski biraju svoje predstavnike. Poručeno je to iz Evropske komisije. Jednostavno, nije opcija da izborni rezultati postanu talac stranačkih interesa. Snažno smo fokusirani na vas. Zemlja je podnijela zahtjev za članstvo u Evropsku uniju u februaru 2016. godine, što je bila prekretnica u našem pristupu, jer sada počinjemo s procjenom Bosne i Hercegovine po svim kriterijima za članstvo u Evropsku uniju. Eric George Nelson, nominovani ambasador SAD-a u Bosni i Hercegovini, kazao je tokom saslušanja pred Komitetom za vanjske poslove Senata da će, ukoliko bude imenovan, jedna od njegovih osnovnih misija biti širenje prosperiteta. Govoreći o prioritetima, Nelson je poručio da će promovisati učinkovitu vlast i vladavinu zakona. Istakao je da ciljane sankcije mogu biti učinkovit odgovor ukoliko mir i stabilnost budu ugroženi. Broj poginulih u zemljotresu i tsunamiju u Indoneziji porastao je na 1558. Više od 1000 ljudi i dalje se vode kao nestali, a stotine njih je sahranjeno u masovne grobnice kako bi se spriječila pojava zaraze. Humanitarne organizacije upozoravaju da pomoć preživjelima sporo stiže, a očajni mještani pljačkaju prodavnice kako bi se snabdjeli hranom. Vijesti sporta. Utakmicom Željezničar Čeli, koja se igra danas od 18 sati na Grbavici, počinje 13. kolo BH Telekom Premier lige u fudbalu. Preostalih 5 utakmica ovog kola će biti odigrano sutra, a izdvajamo mečeve Mladost Sarajevo, Gošk, Zrinski. Nakon ovih utakmica slijedi pauza u prvenstvu zbog nastupa reprezentacije u UEFA-inoj Ligi nacija.
Vremenska prognoza za kraj vijesti. U našoj zemlji danas se očekuje pretežno sunčano vrijeme uz malu oblačnost. Dnevne temperature kretaće se od 21 do 27, na jugu zemlje do 29 stepeni. Toliko u vijestima u 12. Hvala za pažnju i ostanite uz program TV1.